Gospodine ministre, smena smanjenog borbenog sastava, druge samohodne raketne baterije za protivvazdušna dejstva. Na dežurstvu u sastavu stalnog zadejstvenih snaga za kontrolu i zaštitu vazdušnog prostora Republike Srbije raportira komandir baterije major Simić Aleksandar. Oficiri, podoficiri, vojnici, zdravo! Zdravo! Zvornik Boris Trk, komandant 310. samohodnog raketnog diviziona za protivvazdušna dejstva. Gospodine ministre, Marko Nedeljković, Ivica, načelnik odseka za operativne cilj ili formaciju da po njoj dejstvuje. To je vrlo moćno, koje može autonomno da osmatra nad... Kada se bude uključilo okretanje, to će značiti da je baterija prešla u pripravnost broj 1 i da je spremna da dejstvuje po osnovu. U slučaju kada imam neki požar. Naša država spremna i sposobna da radi, da se brani, da se razvija. To najviše u ovom mjestu važi za našu vojsku. Gospodine ministre, razvodnik Krenović, vozač na samohodnom lansirnom uređaju.